Jedna od prvih aktivnosti organizovanih povodom dana opštine Prnjavor posvećena je najmlađim građanima, tačnije učenicima srednjeg i starijeg osnovnoškolskog uzrasta osnovne škole Milostrnjanski Potočani, koji su učestvovali u takmičenju za najbolje literarni rad. Prva tri mjesta zasluženo su osvojile učenice Stefani Grujić, Vladana Stegić i Nikolina Vučenović. Ja sam na ovom literarnom konkursu osvojila drugo mjesto i za mene je to bilo jako veliko iznenađenje. Jako mi je drago, mi je baš bila motivacija to da pišem, posebno nastavnica Branka me motivisala. Prije sam isto pisala neke bajke, ali nisu baš bile toliko dobre kao ova. I ova je za sada najveći uspjeh. Da. Najviše se zahvaljujem nastavnici srpskog jezika Branki Šćepović, koja kad vidi neku iskru u djetetu, forsira ga i postiče ka tome da to nešto preraste u talenat. Također se zahvaljujem opštini i biblioteci na nagradama, kao i ideji o ovakvom smislu takmičenja. Zamjenik načelnika opštine Prnjavor Slaviša Milanković pohvalio i organizatore i učesnike takmičenja, te izrazio mišljenje da opština Prnjavor po pitanju mladih pisaca ima svijetlu budućnost. Moram da kažem da mi smo danas ovdje nagradili simboličnim poklonima tri prvonagrađena učenika, ali moram da kažem da su svi radovi bili odlični i da pohvalimo organizatore i nastavnicu i učenike na učešću i da izrazim zahvalnost opštine i mogu da kažem da opština Prnjavor što se tiče mladih pisaca, naših sugrađana, sigurno ima svijetlu budućnost. Evo na jedan način smo, da kažem, nastavili tu našu filozofiju rada da prije svega osnovne škole, odnosno škole iz ruralnih dijelova naše opštine ugostimo, da ovoj djeci damo mogućnost da i oni učestvuju u ovakvim manifestacijama i da budu naši članovi. Pa ovako, interesovanje učenika je bilo na jednom visokom nivou, što je čak iznenadilo i nas i radnike škole, nismo očekivali toliki broj radova, što samo govori o tome da djeca vole da čitaju knjige, bez obzira na predrasude, vole da čitaju knjige i dalje čitaju i proživljavaju sudbine svojih junaka, glavnih junaka, tih knjiga. Svim ostalim učenicima koji su svoje radove dostavili na literarni konkurs podijeljene su zahvalnice za učešće i besplatne članske karte za cijelu 2017. godinu.